glavna urednica Politike. Komentarišući završni govor američkog predsjednika u Briselu, Ljiljana Smajlović skreće pažnju da je Barack Obama pokazao slabo poznavanje dešavanja na Kosovu. Na mene je posebno loš utisak ostavilo to što je Obama izmislio neki fer i demokratski referendum dok bi na Kosovu došlo pre ocepljenja za razliku od ovog krimskog koji nije imao pun međunarodni legitimitet. I ja ne vjerujem da je on slagao. Ja mislim da mu je neko rekao da je tamo bio neki referendum gdje Obama kaže da se ne mogu u Evropi 21. veka silom menjati granice. To je upravo bio argument Beograda kada se raspadala Jugoslavija i kada je Kosovo dobilo nezavisnost. Mi se sa njim slažemo, samo što je on već tu tezu opovrgao na Kosovu i zato ga nazivaju licemerom. Poruke sa samita Evropske unije i Amerike pokazuju da je Zapad svestan da je Krim izgubljen za Ukrajinu, smatra Smajlović. Ona kaže da je nastupom pred 2000 odabranih zvanica u Briselu američki predsjednik želeo da dokaže da je Zapad jedinstven po pitanju Ukrajine. Vidljivo je također i to da Evropljani nikako nisu tako ratoborno raspoloženi kao Amerikanci i da njih kojima je potreban taj ruski gas, da njih ne teše mnogo ti američki avioni koje obećava Obama. Posle razgovora sa liderima Evropske unije i NATO u Briselu, američki predsjednik nastavlja posjet u Evropi boravkom u Rimu, gde će se u sredu sresti sa italijanskim državnim vrhom i papom Franjom. Ambasador Rusije u Beogradu Aleksandar Čepurin preneo je ministru spoljnih poslova Ivanu Mrkiću rusko viđenje situacije u Ukrajini i poruku ministra Sergeja Lavrova. Ministar Mrkić je pre toga razgovarao i sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji, Michaelom Davenportom, koji mu je preneo da visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost, Catherine Ashton, želi da poseti Srbiju posle